Današnjim videom započinjem kratku seriju o renovaciji plastenika. Pokušao sam staviti sve u jedan video, ali prilikom edita sam shvatio da bi to previše dugo trajalo, pa ću ga razbiti na par kraćih videa. Dizajn plastenika ste mogli vidjeti u jednom od prijašnjih videa, ako niste stavit ću vam link na taj video u gornjem desnom kutu ili u opisu videa. Prije nego počnemo, ako vam je video dao neku novu ideju, nagradite nas sa jednim lajkom, a možete to napraviti i kao znak potpore kanalu. Isto tako pozivam vas da se pretplatite na kanal kako bi ostali u toku kad stavimo novi video. Ovaj plastenik smo napravili pred 5 godina i bio je to moj prvi pothvat i pokušaj gradnje nečeg tako velikog. Odlučio sam se za lukove od Alcatena i to je funkcioniralo odlično dok nije došlo ljeto i visoke temperature. Onda se plastika zagrijala i Alcaten cijevi su se deformirale. Sa deformacijom Alcatena je došlo i do popuštanja napetosti folije, te smo poslije svake kiše imali nakupine vode na samom plasteniku. Zato je došlo vrijeme da prije postavljanja nove folije napravimo redizajn. Kako sam strukturu napravio od pocinčanih cijevi, nije bilo teško napraviti modifikaciju. Odlučio sam dignuti visinu rubnih dijelova plastenika za pola metra i na taj način ćemo dobiti visinu, pa će i rubni dijelovi gredica imati dovoljno prostora za hodanje. Kupio sam jednu pocinčanu cijev duljine 6 metara i debljine 3/4, te sam je narezao na 12 jednakih dijelova. Nakon toga je bilo potrebno narezati navoje s obje strane i s gornje strane sam stavio navojne pločice kako bi mogao pričvrstiti drvenu konstrukciju. Kada su cijevi bile spremne, trebalo je raščistiti prostor oko plastenika. Kako sam spomenuo u videu o borbi protiv puževa, oko plastenika sam napravio prostor za kokoši i patke i oni su prva obrambena crta u sprječavanju puževa da dođu do plastenika. Sada je taj prostor trebalo raščistiti, a to je ujedno i drugi razlog zašto dižemo plastenik za pola metra. Na taj način bi spriječili kokoši da skaču na plastenik i prvo bježe van, a drugo da nam ne oštete foliju plastenika.
Alcaten dijelove je bilo lako maknuti, samo je trebalo ručno očarafiti ove plave kapice i izvući Alcaten. Zbog toga sam i radio plastenik na taj način jer je lagano napraviti modifikacije. Samo treba očarafiti i našarafiti nešto drugo. U ovom slučaju cijev sa plućicom. Kada su cijevi bile namontirane, trebalo je posložiti visinu da sve bude u ravnini i onda zašarafiti drvene štafle. Isprike zbog trešnje prilikom hoda, još nisam imao stabilizator kada sam to snimao, ali možete vidjeti kako je to ispalo. Sada treba to napraviti i na drugoj strani. To će biti u sljedećem videu. Sada će sve ići brže jer smo čišćenje napravili i nadam se da vam je ovaj prvi video bio u najmanju ruku zabavan i da se vidimo u nastavku. Do novog videa, lijepo vas pozdravljam. Pozdrav!